Srpski sportisti bili su daleko od medalja na igrama u Sočiju, ali nema sumnje da su stekli dragoceno iskustvo koje će im u buduće koristiti na nekim novim takmičenjima. Možda nismo bili najbolji, ali smo bili među najlepšima. Bosko je uradio opremu za olimpijski tim u Sočiju i prema mnogim ocenama naši sportisti bili su veoma elegantni. I podsjećamo da je Rusija postala 11. zemlja koja je organizovala zimske olimpijske igre. Novi olimpijski grad Soči sa subtropskom klimom ponudio je posetiocima i navijačima sunčane dane za šetnju i more za najhrabrije kojima nije bilo hladno kada su plivali u vodi od 10 stepeni. Nisu svi bili zadovoljni toplim vremenom jer se topio sneg. Temperatura u Roza Hutor skijaškom centru povremeno je bila i 12 stepeni. U Sočiju je bilo angažovano 25.000 volontera koji su uglavnom 20-godišnjaci, ali i oni stariji od 50 godina. Većina dolazi iz Rusije, ali bilo i mladih iz celog sveta koji su stigli još u januaru da bi se upoznali sa zadacima. Ruski predsjednik Vladimir Putin imao je običaj da tokom igara nenajavljen obiđe neku nacionalnu kuću. Prvo je iznenadio Austrijance kada je došao da čestita Matijasu Majeru na osvajanju prve medalje u debiju na igrama. Rusi su utisnuli komadiće meteorita iz Čeljabinska u specijalne komemorativne medalje. Time je obeležena godišnica od pada svemirske stene u zaleđeno jezero Čabarkul. Ruski ronioci izvukli su sa dna jezera gromadu od 570 kilograma. Od 2010. svaka godina olimpijade posvećena je određenoj umetnosti, filmu, pozorištu, muzici i muzejima, svemu što obeležava savremenu kulturu Rusije. Kulturna olimpijada okupila je brojne umetnike iz svih krajeva Rusije da bi se održalo umetničko nacionalno dobro zemlje. Winston Watts i Marvin Dixon, članovi dvoseda sa Jamajke, nisu imali dobre rezultate, ali su bili najzabavniji takmičari. Turistička organizacija Jamajke objavila je numeru pesma o Bobu. Video na šaljiv način prikazuje njihovo učešće u Sočiju. To the left, it's Bob's head time on this freezing night.